أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ključ uspjeha ove generacije jesu naša vjera, tradicija, ljubav prema domovini i čuvanje našeg bosanskog jezika. Allah Dželešanuhu je zagarantovao uspjeh za one koji žive po ovim principima kada je u Kur'anu kazao fettekullaha ve yuallimukumullah. Staru, svaka akademija povodom ispraćaja nove generacije prvorazredni je kulturni događaj za grad Mostar u cjelini i Hercegovinu u cjelini. Ona nema samo značaj za islamsku zajednicu u Mostaru i Hercegovini. Ona ima mnogo širi, mnogo veći značaj. Kao takva, svih ovih prethodnih proteklih godina daje jedan poseban ton, poseban značaj kulturnoj, javnoj i društvenoj sceni Mostara i Hercegovine.